Da li je Dragan Džajić tokom karijere mogao da zaradi sve što sada posjeduje ili je do dela imovine došao mimo zakona? Pitanje na koje će sud tek dati odgovor. Tužilaštvo tvrdi da je od 1994. do 2005. godine ukupno zaradio nešto više od 5 miliona dinara i zbog toga traži da se od njega i njegove supruge oduzme. Porodična zgrada od 243 kvadrata i manja zgrada na istoj adresi. Dva stana od 98 i 85 kvadrata, automobili, bankovni računi, uz napomenu da je bio vlasnik kuće sa 3 stana i 2 garaže, dok je supruga imala još jedan stan od 86 kvadrata. Slične situacije se preostalom trojicama optuženih. Tužilaštvo traži da se od Vladimira Cvetkovića i njegovog sina oduzme 5 stanova ukupne površine od više od 500 kvadrata, 4 stana ukupne površine 230 kvadrata, garaža, automobili, računi, sef, uz napomenu da je Cvetkovićev sin imao i atelje i još pola stana, a da je sam Cvetković od 1994. do 2005. zaradio svega nešto manje od milion dinara. Kritikujući zakon o oduzimanju imovine, branioci tvrde da plata nije jedini prihod i da su svi optuženi dobijali ogromne premije, nagrade i bonuse, kao i da su imali mnogo vanrednih prihoda. Samo Džajić je zarađivao i 10 puta više nego što mu je vrednost imovine, tvrde oni. Ja sam imao čak jedan podatak, tu, primjer tužilaštvu, da je Dragan Džajić u staroj SFRJ, a za koju znamo koliko je bila ekonomski moćna i koliko je velika bila, bio dugi niz godina najveći poreski obveznik. Čak su se opštine Palilula i Savski Venac tužile, vodile su spor, upravni spor, koja će da naplati porez. Dva mala stana, jedan vredi 40.000, jedan 22.000, znači to su stvari iz 95. iz 98. godine, 300.000 eura imovina za čoveka koji je, ima 40 godina staža, koji je bio vrhunski sportista, koji je imao premije, bio prvak sveta u fudbalu, imao dobra primanja, dobre premije. To je evidentno da to nije nesrazmerna imovina prema zakonitim prihodima. Suđenje za oduzimanje imovine odvija se paralelno sa suđenjem za zloupotrebu službenog položaja. U procesu koji je počeo poslednjih dana januara, Džajić, Cvetković, Marinković i Stojić brane se od optužbi da su u nezakonitim transferima 4 fudbalera Crvene zvezde stekli milionsku korist. I na tom suđenju oni su negirali krivicu.